Večeras nastavljamo naše druženje sa plemenitom surom Al-Kahf, u prevodu Pećina, gde evo večeras družimo se sa 12. predavanjem, ili ovo je 12. dio našeg druženja sa ovom plemenitom kuranskom surom. Kazali smo da je Allah subhanahu wa ta'ala u njoj objavio 4 poznate priče. Prva je bila priča, ako se sećate, o mladićima koji su se sakrili u pećini. Pa smo kazali kako i na koji način je Allah subhanahu wa ta'ala uspavao 309 godina. Nakon toga spomenuli smo priču o vlasniku dvije bašte, pa smo onda spomenuli također kazivanje o Musavu alaihi salatu wasalam i Hidru. Večeras ćemo se družiti sa posljednjom pričom ili posljednjim kazivanjem koje Allah džalaluhu spominje u ovoj suri, a to je kazivanje o Zulkarnejnu. Kažu da je jedne prilike jedna grupa Kurejšija, kao što smo to spominjali u prošlim dersovima, da je otišla poslaniku Muhammedu alejhi selam, ili željeli su tačnije da saznaju da li je Muhammed zaista sallallahu alejhi selam poslanik. Pa su otišli kod Jevreja i upitali su Jevreje kako da znamo ili kako da saznamo da je ovaj čovjek koji je među nama, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kako da znamo da je on poslanik. Pa su mi Jevreji kazali, pitajte ga 3 stvari. Pitajte ga šta je bilo sa mladićima koji su se sakrili u pećini. To je bilo prvo pitanje. Kaže, pitajte ga o duši. Šta je to duša? Kaže, treće pitanje, pitajte ga o čovjeku čija se vlast proširila na istoku, na krajnjem istoku i krajnjem zapadu zemaljske kugle. Pa su došli kod poslanika Muhammeda alejhi selam, Nadr bin Haris i ostali Kurejšije, pa su ga pitali ova 3 pitanja. Pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kazao, odgovorit ću vam, međutim, rekli smo da je zaboravio da kaže inša Allah. Pa je 15 dana Muhammed sallallahu alejhi ve sellem čekao objavu. Čekao je da mu Allah šanu objavi odgovor na ova 3 pitanja. Pa je Allah dželle šanuhu kao odgovor na ta 3 pitanja objavio onu prvu priču koju smo protefsirili, komentarisali o mladićima. Nakon toga objavio je par ajeta o duši u suri Al-Isra. Da Allah džanu kaže, pitaju te o duši, reci, duša, samo Allah, samo moj gospodar zna šta je duša. A vama, o ljudi, vama kao ljudskom rodu, nije dato znanje osim Allah. Nakon toga Allah objavljuje priču o Zulkarnejnu. U samom kraju sure Kehf, Allah objavljuje priču o ovom plemenitom vladaru. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ana la adri hal kana Zulkarnejn nabiyun am la. Kaže, zaista ja ne znam da li je Zulkarnejn bio poslanik ili ne. Međutim, zasigurno, Allah Đelešanu spominje Zulkarnejna kao primjer pravednog vladara. Kao primjer čovjeka koji je koristio ono što mu je Allah dao od vlasti, koristio da bi stekao Allahovu Đelešanu zadovoljstvo. Pa Allah Đelešanu počinje priču o njemu i kaže, وَيَسْأَلُونَكَ عَنْ ذِي الْقَرْنَيْنِ, pitaju te o Zulkarnejnu. Kul sa'atlu alejkum minhu zikra. Recihim, ja ću vam samo dio od onoga, dio od njega ili od njegove vijesti kazati. Kažu učenjaci da je Zulkarnejn živio i nekoliko stotina godina. To nemoj da nas čudi. Jer svi znamo da Allah Želšanuhu za Nuh alaihi sallatu wasalam kaže فَلَبِثَ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا خَمْسِينَ عَامًا. Kaže, Nuh je pozivao svoj narod, proveo u svom narodu 950 godina. Kažu da su prijašnji narodi, historičari kada govore o prijašnjim narodima, kažu da su oni duže, mnogo duže živeli nego mi. Poslanik alejhi selam kaže za naš životni vijek da je on između 60 i 70 godina. To je otprilike prosek životne dobi našeg ummeta. Međutim, prijašnji narodi, oni su i duže živeli i bili su mnogo veći od nas. Recimo, primjer naroda Huda, narod Ad ili narod Salih, oni su kuće u stenama klesali. Danas postoje ostaci njihovih kuća. Tako da su prijašnji narodi, od kojih je bio i Zulkarnejn, oni su živjeli puno duže od nas. Čak kaže Abdullah ibn Abbas, 500 godina je Zulkarnejn osvajao zemlju ili vladao zemlju. E, pazite, braće, kada spominjamo Zulkarnejna, često će na internetu ili nazivim po portalima možda pročitati nešto o njemu. Međutim, najispravnija metoda
kod kuranskih kazivanja ili kod ličnosti koje Allah u Kur'anu spomenuo jeste da se zadovoljimo sa onim što nam je Allah u Kur'anu kazao. Čak neki spominju da je to bio Aleksandar Veliki, neki spominju druga imena. Međutim, najispravnija i najbolja metoda jeste to da se zadovoljimo sa onim što nam je Allah subhanahu wa ta'ala kazao u Kur'anu. Čak poslanik Muhammed s.a.v. kaže, ne znam da li je Zulkarnain bio poslanik ili nije. Znači, ashabi, ridvanullahi alaihim, kad bi im Allah šanu ispričao ili objavio neku priču, nisu pitali mnogo, već su verovali i izvlačili pouku i poruku te priče. Zasigurno vidjet ćemo, ova priča u sebi krije velike poruke, a posebno za onoga kome Allah dao emanet vlasti. Pa kaže Allah džšanu Zulkarnainu dalje, inna mekenna lehu fil ardi wa atajnahu min kulli shay'in sababa. Kaže, mi smo mu ogromnu vlast na zemlji dali i olakšali smo mu uzroke svih stvari. To jest, kada bi htio da osvoji određenu zemlju, to bi se lakoćom činio. Kada bi htio da pronađe vodu, da iskopa bunareve, da šta god je želio, Allah subhanahu wa ta'ala mu je uzroke tih stvari olakšavao. Pa kaže, krenuo je putem. Sve dok nije stigao u mjestu gdje sunce zalazi. Pa je, kaže, vidio Allah džšanuhu, kaže, vidio je kako sunce zalazi u mutnom izvoru. To jest, mislio je kada sunce zalazi, ako čovjek gleda zalazak sunca pored okeana ili pored mora, vidi kao da sunce zalazi u mutnom izvoru. Kažu da je stigao kod Atlantskog okeana. I kažu, tamo je našao određeni narod. Kada je našao taj narod, Allah subhanahu, kada je pronašao taj narod, Allah džšanuhu je htio da ga iskuša. Zulkarnain, gdje god bi krenuo, svaku zemlju, svako mjesto bi sa olakšanjem osvajao. Kaže Allah džšanuhu mu kaže, o Zulkarnain, ima an tu'adziba wa ima an tattakhida fihim husna. Kaže, ili ćeš ih kazniti, ili će sa njima lijepo postupati. Mi smo ti dali mogućnost da radi sa njima što god hoćeš. Ti si sada vladar na zemlji. Kažu, Zulkarnain je vidio da među tim narodom postoje određeni ljudi koji su zulum činili, koji su bili kradljivci, koji su ugnjetavali čast drugih ljudi, koji su činili zulum ili fesad na zemlji, a vidio je da postoje oni dobri. Pa kaže, Zulkarnain, kao ispravan vladar, koji je prolazio, on je samo prolazio i osvajao zemlje. Kaže, kada je došao kod tog naroda, kazao je gospodaru, kaže, onaj, emma men zaleme feseufa nu'adzibu. Kaže, onaj koji je kakvu nepravdu učinio, mi ćemo ga kazniti. A kaže, onaj koji je kakvo dobro učinio, mi ćemo ga nagraditi. Kaže, islamski učenjaci, Zulkarnain, Allah džšanuhu ga iskušao da je mogao da uradi s njima šta god hoće. Znači, Allah mu je dao izbor da on bude ovdje sudija. Pa kaže, mogao je da kazni taj narod. Mogao je da radi s njima šta god hoće. Mogao je da im oprosti. Međutim, kaže, pogledajte pravedno Zulkarnain. Kaže, nije htio da bude naivan. Nije htio sam da dođe u taj narod i svim onda da oprosti. A nije htio svija da kazni. Već je onoga koji je činio zulum, kaznio ga je na način na koji on to htio, a onome koji je činio dobra djela, koji je bio dobar, Zulkarnain mu je oprostio. Kažu učenjaci, vladar, kada Allah nekom da neki emanet, znači on mora da presudi pravedno tim ljudima. Kažu, ovdje je Zulkarnain napravio razliku između oprosta i naivnosti. Nije želio, među ljudima se događaju razni zulumi, nije želio tek tako da ostavi taj narod i da krene dalje, već je želio da smiri duše onih ljudi kojima je nepravda učinjena. Kažu, ovo je posao vladara. Ovo je posao osobe kojima Allah dao neki emanet. Kada za nešto uzme, kada dođe kod svog naroda, ne smije tek tako olako opraštati. Tek tako, hajde, kao da ništa nije bilo. Već oni koji su zgriješili, koji imaju određenu krivicu, mora sa njima shodno toj krivici čovjek postupiti. Sjećam se jedne priče koju jedan moj profesor ispričao, kaže, prije 50 godina, kaže, dogodila se zanimljiva priča u Saudijskoj Arabiji, čini mi se u Ebhi, kaže, došli su dvojica ljudi. Kaže, jedan je drugom pozajmio rijal. Rijal nije neka cijena. Tad, to je, znači, onako, možda je tad u tom vremenu imalo određenu vrijednost. Pa je, kaže, jedan čovjek pozajmio ovom drugom rijal. Znači, to je saudijska valuta. I kaže, onda, kada ovaj trebao da mu vrati,
ovaj koji je pozajmio kazao, vratio sam ti. Kaže, vratio sam ti, zašto mi tražiš? Ovaj koji me pozajmio bio je siguran da mu ovaj nije vratio. I desila se rasprava između njih. I kaže, otišli su kod Kadije u gradu Ebihi u Saudijskoj Arabiji. Kaže, kada su došli kod Kadije, ovaj Kadije je pitao šta je problem. Pa su oni ispričali problem. Znači, ovaj tvrdi da mu je vratio, ovaj tvrdi da nije. I oni su se tu svađali. I onaj Kadija, želeći da reši situaciju, izvadi rijal i dade onome koji tvrdi da mu ovaj nije vratio. I oni izađu iz sudnice. Kažu, kad je došla ta vijest kod glavnog Kadije, Muhammed bin Ibrahim al-Kadi, on je bio tad prije možda 40-50 godina je to bilo, bio je glavni Kadija u Saudijskoj Arabiji. Kad je došla ta vijest kod ovog Kadije, glavnog, vrhovnog Kadije, on je odmah kaznio ovog Kadiju koji je tako postupio. Pa se ovaj Kadija začudio. Čak kažu da je dobio otkaz. Ovaj Kadija što je dao rijal ovome čovjeku. Pa kaže, nije znao zbog čega je dobio otkaz, jer mislio je da je rešio problem. Dao je rijal ovom čovjeku. Pa kaže ovaj Kadija mu, glavni Kadija Muhammed bin Ibrahimu, kaže, o čovječe, kaže, ti nisi uopšte rešio problem. Nisi zadovoljio prohteve onoga koji misli da mu je zulum učinjen. Nismo te, kaže, postavili da sudiš, da dijeliš ljudima sadaku. Postavili smo te da sudiš pravedno među ljudima. Da rešavaš probleme. Jer, kaže, ti kad si dao ome sadaku, ništa nisi rešio. Oni su izašli, nastavili su se svađe. Ovaj ponovo misli da mu ovaj nije vratio rijal. Ovaj kaže, šta će ti moj rijal, sad si uzeo od sudije i tako dalje. Znači, kada rešavamo sporove među ljudima, mora da se zadovolji ta duševna strana. Ona je jako bitna. Zato, recimo, sad, zbog čega mi kao Bošnjaci insistiramo da se, na primjer, u Srebrenici desio genocid. Evo, sad će sutra, će biti, ja mislim, dan ili godišnjica zločina u Štrpcima i tako dalje. Zbog čega sve te stvari? Makar da se duša onih kojima je zulum učinjen, da se zadovolji. Nije dovoljno samo da se kaže osudit ćemo, tako dalje. Jednostavno moraš jasno kazat ko je kriv. Jasno kazat se desio genocid. Jasno priznat krivicu da bi se duša smirila. I tako Zilkarnein kaznio one koji su zulum učinili da bi se duša smirila ovima nad kojima je zulum učinjen. Nakon toga Zilkarnein je nastavio putem. Pa kada je nastavio, naišao je na narod, kaže Allah dželle šanuhu u Kur'anu, lem neđa'al lehum min duniha sitra. Kaže, došao je na mjesto gdje sunce izlazi, pa je tu našao narod koji se nije zaklonao od sunca. To je taj narod živio u tolikom neznanju da nisu znali sebi napraviti nekakav hlad ili nešto što će ih pokrivati od sunca. Pa onda Zulkarnein, kažu učenjaci, podučio ih je kako da naprave kuće. Nama možda sada to izgleda nezamislivo. Kako nisu znali da naprave kuće. Međutim, pazite, ljudi su kroz istoriju čovečanstva nisu uvijek pravili kuće kao što ih mi sada pravimo. Narod Salih alejhi salatu vesselam nije pravio kuće kao što ih mi pravimo, već je pravio kuće tako što je klesao u stijeni. Nije zidao ovako. Čak spominju, recimo, da je Idris alejhi salatu vesselam prvi koji je sašio košulu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, "Avvalu men khata khiyatatan kan Idris." Kan Idris avvalu men khata. Kaže Idris je bio prvi koji je počeo da šije. Kažu ljudi prije Idrisa alejhi salatu vesselam nisu znali da šiju. Nego su oblačili ili prekrivali svoje tijela komadima odeće. Kažu Idris alejhi salam je prvi počeo da šije. Tako da ideja postoji, međutim pitanje je ko će prvi tu ideju da proširi među ljudskim rodom. Vidite kako svaki prije 20 godina, 25 godina, ma prije toga, sećam se u Medini kada smo bili, mi smo da bi se javljali svojim najbližima morali da idemo do govornice. Nije bilo tek tako lako preko telefona, nije postojalo. Vidite danas, 15 godina razlike možda, 10 godina razlike, kuda ide dunjalu? Svake godine neka nova ideja. Svake godine neka nova ideja. Menja se. Tako da ideja je tu, postoji. Međutim, pitanje je ko će prvi da je proširi među narod. Kažu kada je Zulkarnein naučio tevhidu Allahove veri, podučio ih još nekim stvarima, zajedno sa svojom vojskom krenuo svojim putem. Pa kaže Allah dželle šanuhu u Kur'anu, treći narod kojeg je naišao, kaže, bio je narod koji je živio između dvije planine. Živjeli su u dolini i živjeli su između dvije planine. Pa kaže, kad je došao do njih, oni
kaže Allah šanu u Kur'anu, la yakaduna yafqahuna qawla. Kaže taj narod, treći narod koji je naišao Zulkarnejn, kaže oni nisu, jedva su govorili. Govorili su nerazumljivim jezikom. Pa kaže Zulkarnejn nije mogao da ih razume. Oni su željeli da mu kažu da imaju određeni problem, međutim Zulkarnejn nikako nije mogao da ih razume. A sa sobom je povao svitu učenjaka, povao svitu vojnika. Imao je Allah šanu mu olakšao, dao mu je moć na zemlji. Pa kaže Ibn Kesir rahmetullah alejhi, kaže da bi razumeo njihov govor, Zulkarnejn je koristio 20 ljudi, 20 učenjaka. Oni su hteli da mu predoče neki problem, međutim nisu to mogli. Pa tek nakon što je koristio svoju, upotrebio svoju svitu, razumio ih je da razumije njihov problem. Pa su mu rekli, قالوا إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض. كاجا أوزر القرنين. زيست يأجوج ومأجوج تشينا فيليكي نري على الزمن. يأجوج ومأجوج سو دوا بلمنا أغرونا بلمنا أوت لودي. نايس برامي ميشن بصان صلى الله عليه وسلم كاجا دا سو دوا بلمنا دوا أغرونا لودسكا بلمنا. تشيا برونوست فيليك. تشيا برونوست فيليك. الله سبحانه وتعالى ناتشي أوني Oni čine veliki fesad. Činili su tad veliki fesad na zemlji i čineće fesad na zemlji pred sudnji dan. Oni će se pojaviti se nakon izlaska Isa alihi salatu wasalam. Na kraju predavanja ćemo nešto više kazati o njima. Kažu, ovaj narod je rekao, zaista Ja'đuđ i Ma'đuđ čine nam nered na zemlji. Pa prvo što su rekli, kaže, pošto su vidjeli da on vladar, da ima snagu, da ima moć, kaže, hoćeš li da ti mi damo platu? Da ti mi malo platimo, pa da napraviš ti između nas i njih kakav zid. Narod, kaže ovaj narod, nije radio ništa. Oslanjao se na druge narode. Mislio da će drugi da im pomogne. Kaže Zulkarnejn, kada je došao, šta im je odgovorio? Rekao im je, ono što mi je moj gospodar dao, to mi je bolje od onoga što im vi nudite. Kaže, pravedan vladar. Nije htio od njih, samo da uzme pare i onda baš ga briga. Kaže, ne, već kaže, bio je pravi lider. Šta je on uradio? Kaže, nije samo, on je mogao sam da sagradi taj zid. Međutim, prvo, kaže, šta je rekao, kazao im je, ono što mi je moj gospodar dao, to mi je bolje. Druga stvar, kaže, tražio je od njih da mu pomognu. Znači, nije im kazao, sedite vi, ja ću praviti vam zid, da vas sačuvam zid, kao ne, nego im je kazao, kaže, fa'a'inuni bi kuvatin, eđa'al bejnekom a bejnehum radma. Kaže, pomognite mi vi vašom snagom, pa ću načiniti između njih i vas ogromni zid. Kažu, pogledajte kakvi su svojstva pravog vladara. Prvo, kaže, nije htio da uzme pare. Nije htio, jednostavno, uzeli si mu pare koliko god hoće. Nije htio da uzme. Kažu, onda, šta je drugo uradio? Nije čekao da ga oni gledaju, već je iskoristio kapacitete tog naroda. Ako hoćete da vam pomogne, nemojte sedeti. Nemojte se previše oslanjati na druge. Ako hoćete da se spasite od opasnosti, pokrenite se vi. Zašto čekate stalno pomoć od drugih? Pa je, kaže, natarao i naučio njih da mu pomogu. Pa je kazao, a tu ni zubar al hadid. Kaže, donesite mi velike komade gvožđa. Pa su oni počeli donositi gvožđe. Pa mu ređao to gvožđe sve dok nije postalo toliko veliko da se skoro u visini izravnalo sa visinom tih dvaju brda. Pa onda, kad su sakupili to gvožđe, tražio je od njih da pušu i raspale vatru, da bi se gvožđe usijalo. Pa kada se usijalo, tražio je od njih bakar. Pa onda između dvije strane tog zida od gvožđa sipao bakar. I onda je taj zid postao toliko tvrd da Allah Dželešanu mu kaže, kada govori o Ja'đuđu i Ma'đuđu, فَمَسْتَطَعُوا أَنْ يَظْهَرُوهُ وَمَسْتَطَعُوا لَهُ نَقْبَ. Kaže, nisu mogli, Ja'đuđ i Ma'đuđ, taj zid da preskoče, niti su mogli ispod njega da prođu. Pazite, kaže Zulkarnejn, kada je napravio taj zid, nije odmah otišao. Čekao je da vidi šta će se dogoditi. Pa onda Ja'đuđ i Ma'đuđ vidio je da oni nisu mogli da prođu. Kaže učenjaci, kada nešto uradiš, uradi kako valja. Ako si majstor, ako si zanatlija, kad nešto uradiš, brate, uradi kako valja. Nemoj da uradiš nešto pa onda ne prođe tri dana, odmah neke rupe, odmah neke nedostaci. Zulkarnejn, kada im je pravio zid, mogu onda im napraviti bilo kakav zid. Međutim, izabrao je najbolju stvar. Najbolji, najtvrđi zid.
Zato poslanik Muhammed a.s. kaže, zaista Allah Đelešanu voli, kad čovjek uradi neko djelo, da to djelo savrši. Bilo šta da si. Ako si efendije, potrudi se koliko možeš. Usavrši i svoje učenje Kur'ana, i svoje dersove, i svoje obaveze, i svoje mektebe i tako dalje. Ako si profesor, daj, poduči tu decu najbolje što možeš. Ako si zidar, ako si zanatlija, odradi to najbolje što možeš. Ako si mehaničar, odradi to. To Allah Žešanu od nas traži. Kao što je ovdje Zulkarnej njima napravio taj zid. Kazali smo, Ja'đuđ i Me'đuđ su dva velika plemena iz roda Adem, ali sada salam. Oni su se tada pojavili, pa je Zulkarnej napravio tu branu između njih, između tog naroda. Tako da kaže poslanik Muhammed, ali sada salam, svakog dana oni pokušavaju da prodru kroz tu branu. Pa kaže, gotovo ne prebuše, pa onda stanu i kažu, nastavit ćemo ko Boga drugi dan. Nastavit ćemo drugi dan, a ne kažu inša Allah. Pa onda kada dođu drugi dan, Allah Đelešanu svog rahmeta i svoje milosti zatvori tu branu. Pa kada sve dok ne dođe sudnji dan, pa će isto to činiti, to jest pokušat će da probuše branu, pa će jedan od njih kazati inša Allah. Nastavit ćemo drugi dan inša Allah, pa će nastaviti i probuši tu branu. Kada islamski učenjaci, tada će se već, to će biti jedan od velikih preznaka sudnjeg dana kada se Ja'đuđ i Me'đuđ, kada probiju tu branu. Kada probiju tu branu, kada učenjaci, to će biti nakon silaska Isa alejhi salatu vesselam, nakon što Isa, nakon pojave Deđala i nakon pojave Isa alejhi salatu vesselam. To je Deđal će se pojaviti, pa će ga Isa alejhi salatu vesselam ubiti, pa nakon toga će izaći ovaj narod. Kažu, toliko će biti oni brojni da kada prođu kroz Taberijsko jezero, spominje se da je to jezero se nalazi u Jordanu. Pitka je, kažu da ima to jezero pitku vodu. Kaže, kada prođu kroz to jezero, prvi pit će vodu, znači jezero će biti puno. Kaže, onaj prvi će popit vodu, onda svi drugi za njim. Kada dođe onaj zadnji, neće ništa ostati od te vode. Pa će onaj zadnji kazat njihovog naroda, kaže, ovdje kao da je nekad postojalo jezero. Oni će biti mnogobrojan narod. Pa kažu, oni će ubijati, činit će nered na zemlju. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, niko neće moći da im se suprostavi. Pa će Allah žalno narediti Isau alejhi ve sellem i muslimanima da se sakriju ili popnu na brda. Pa onda će Ja'đuđ i Me'đuđ nered činiti, pa će Allah Đelešanuhu će ih dati takvu kaznu da će im određene mušice ili ući u nos, pa će im tim mušicama ili određenom vrstom bolešću Allah subhanahu wa ta'ala će ih kazniti, pa će svi umrijeti. Pa će Isa alejhiselam kazati jednom od ljudi, siđi da vidiš, može li neko od vas, kaže Isa, će kazati, ko će od vas da siđe da vidi šta je, da nam kaže kakav je haber ovih ljudi koji zulum čini, je džuđa ima džuđa. Pa će jedan od muslimana siđi sa brda pred kijametski dan, ovo je već od velikih preznaka sudnjeg dana, pa će siđi sa brda, pa će vidjeti da je Allah Đelešanuhu usmrtio cijeli narod, sve pojedince tog naroda. Pa kada Isa alejhiselam siđe, neće znati šta da čini sa tim narodom. Pa kaže, osjeća se neugodan miris od njihovih tijela. A nemoguće će biti da se taj narod ukopa. Nemoguće, jer je mnogobrojan narod. Pa će Isa a.s. zamoliti Allah Đelešanu da ukloni njihova tijela. Pa će Allah, kao stoji u hadisu, poslanika Muhammeda s.a.s. Allah će dati ptice koje će uzeti njihova tijela, pa će dati kišu, posle kiše koja će očistiti zemlju. To je ono što se vjerodostojno prenosi u vezi Ja'đuđa i Me'đuđa. Sve ostale priče, gdje se nalazi taj narod, kuda, da li je to kineski zid, da li je to onaj dio između Rusije i Kine, tako dalje, učenjaci su pokušavali da otkriju te stvari, međutim, najbolje čovjek kaže, Allahu alem, Allah Đelešanu najbolje zna. Gdje je taj narod i kada će se pojaviti. Ali zasigurno ono što svaki musliman treba da veruje, jeste da će se taj narod, pred sudnji dan, Allah će mu dati da probiju tu branu, pa će činiti veliki fesad i nered na zemlji. Molim Allah da nas sačuva zla, Ja'đuđa i Me'đuđa, da nas sačuva drugih iskušenja koje ne možemo podariti. Molim njega plemenitog da nam grijeha oprosti i da nas svi u džene sastavi. Amin. Ja rabbal alamin. Wa afiru da'wana. Anilhamdulillahi rabbil alamin.